Putnički voz koji je saobraćao na liniji Niš-Zaječar udario je danas na Oreovačkom pružnom prelazu kod Svrljiga u traktor kojim je RG iz Prekonoge u Vučnoj prikolici prevozio drva. U nezgodi koja se dogodila danas oko 11 časova i 20 minuta nije bilo povređenih, a pričinjena je manja materijalna šteta. Uzrok nezgode biće naknadno utvrđen, kaže Lidija Pavlović, portparol policijske uprave u Nišu. Sa železničke stanice u Svrljigu potvrdili su nam da je železnički saobraćaj bio u prekidu od 11 časova i 20 minuta do 12 časova i 40 minuta, ali da sada vozovi saobraćaju po ustaljenom redu vožnje.